Cijenjeni gledatelji, dobro vam veče. Ljeto je na izmaku, a sudeći prema statističkim pokazateljima, iza nas je nikad bolja turistička sezona. Prema podacima Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine u periodu januar-juli 2017. turisti su u našoj zemlji ostvarili 722.563 posjete, što je više za 13,8% i 1.475.558 noćenja, što je više za 12,9% u odnosu na isti period prošle godine. Koliko i možemo li u Tuzlanskom kantonu biti zadovoljni turističkom sezonom? Imamo li šta ponuditi stranim turistima? Šta nam mogu biti konkurencijske prednosti? Samo su neke od pitanja na koje odgovore tražimo u ovo sedmičnom izdanju emisije Sredinom sedmice. U studiju ću pozdraviti mog večerašnji gosta, ministra trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona, gospodina Mirsada Gluhića. Dobroveče, dobro mi došli u emisiju Sredinom sedmice. Dobroveče vama i vašim gledateljima, bolje vas našao. Dolazite iz zaista velikog resora poput turizma, trgovine i saobraćaja, ali ove večeri govorit ćemo o turizmu. U samom uvodu navela sam neke od statističkih pokazatelja kada je riječ o turizmu uopćeno u Bosni i Hercegovini. Kakva je pozicija Tuzlanskog kantona? Bilježimo li rast u broju posjeta i zadržavanju turista? Da, svakako Bosna i Hercegovina bilježi rast kompletnog rasta turizma, znači kompletne države, tako isto i Tuzlanski kanton prati to u korak, pa između ostalog možemo se pohvaliti nekim većim ciframa nego što su u prosjeku Bosne i Hercegovine, a to je zadržavanje turista na Tuzlanskom kantonu, gdje se otprilike zadržavaju oko 3 dana, a prosjek u Bosni i Hercegovini, znači zadržavanje turista u Bosni i Hercegovini, je negdje 2,2 ili do 2,5 dana. Istina, turizam je sada u ekspanziji kompletnoj državi, tako isto na Tuzlanskom kantonu, ali ova priča će kompletno biti bazirana na Tuzlanski kanton, jer sam ja resorni kantonalni ministar, znači pri vladi Tuzlanskog kantona. Tuzlanski kanton obiluje znači turističkim potencijalima. Evo, u 10.10.2017. godine tačno ćemo znati koja je lokalna zajednica će kandidirati svoje bisere, evo ja ću tako da kažem, bisere za turiste koji budu dolazili na Tuzlanski kanton. Isto tako još mogu ovdje istaći i pohvali se znači vladu Tuzlanskog kantona i ministarstvo i turističku zajednicu, da mi na Tuzlanskom kantonu imamo više posjetitelja, više turista, strani turista nego domaći. Naravno, imamo i u domaćim rast, ali strani nam je puno više. O kojem broju turista možemo govoriti evo u ovoj ljetnoj sezoni, dakle u onom špicu ljetne sezone kada je u pitanju posjeta Tuzlanskom kantonu? Imamo li neke pokazatelje rasta ili omjere kretanja u odnosu na neki raniji period? Da, svakako. Na Tuzlanskom kantonu imamo povećanje rasta, znači broja turista, posjeta Tuzlanskom kantonu je oko 20%. Samo ću vam ovdje pomenuti da je to samo 20%, a to nije tačan podatak. Ja sam svakako uvjeren da je to puno više, a na kraju godine i početkom iduće godine imat ćemo egzaktne podatke, znači vezane za turizam, odnosno ekspansiju turizma na Tuzlanskom kantonu. A i ovo sa 20% trebamo biti zadovoljni s tim da unazad 5, 6, 10 godina ovo nije ni bila priča neka vezano za turizam na Tuzlanskom kantonu, a zahvaljujući i svim medijima na Tuzlanskom kantonu, između ostalog i RTV Slonu, koji su počeli da pričaju pozitivnu priču, opravdanu i argumentovanu, znači o turizmu na Tuzlanskom kantonu. Na Tuzlanskom kantonu zaista imamo raznovrsnost turističkih ponuda, počeo od banjskih voda, planina, kulturno-istorijskih nasljeđa, kongresnog, pa znamo da je Tuzlanski kanton i privredni bazen, pa imamo i privredni turizam na kraju krajeva. Evo, svakako je u posljednje vrijeme pokrenuta priča o saobraćajnoj infrastrukturi koja će povezati Tuzlanski kanton sa Sarajevom, odnosno autoputom, tamo ko Žepča na ispravnom kraku i ovom trasom koja bi povezivala Beograd. Da, svakako, pričat ćemo o svim tim granama turizma ili podgranama turizma kada je riječ o Tuzlanskom kantonu. Vi ste pomenuli da u ovom periodu bilježimo porast stranih turista. Nekako je dosad kad se govori o turizmu uvijek bilo priče da postoji veliki broj posjeta koji nisu registrirane i da je nekako turizam bio neuređena oblast, da je bilo puno djelovanja na crno, da tako kažem. I manje i više javnosti se moglo čuti da turisti koji posjećuju Tuzlanski kanton jesu zapravo naši ljudi koji se raselili diljem svijeta.
no međutim, evo, vi imate pokazatelje da nam dolaze pravi strani turisti. Apsolutno, znači Tuzlanski kanton je postao turistička destinacija, znači za turiste iz regije, Evrope i svijeta. Uh-huh. I ovo što ste vi spomenuli, mi imamo znači ljude koji su jeli i prije rata i u toku ovog egzodusa završili u Evropi. Mi njih možemo smatrati turistima, evo, neka bude ovako strani, crtica domaći, ali uglavnom posjećuju Tuzlanski kanton. Ovdje se još može reći da su oduševljeni i ja uvijek kažem, jedno sam ponovio u vašoj emisiji, ponovit ću i sada, nije problem da turista dođe na Tuzlanski kanton. Mi trebamo napraviti sve da bi se on vratio sa još jednim sa sobom. To je znači cilj turizma. Ovdje treba još spomenuti i ugostiteljstvo. To je jedna grana znači koja mora pratiti razvoj turizma. U ugostiteljstvu zaista imali smo neuređenu situaciju, kako bi rekao, ali evo sada je se krenulo i u tom pravcu da bi znači i ugostiteljstvo pratilo ekspanziju turizma na Tuzlanskog kantona. Pripremili se podaci po općinama i lokalnim zajednicama. Koje lokalne sredine su turistima se evo pokazale kao najinteresantnije? Pa istina, ja sam često kažem, pošto sam kantonalni ministar, meni je svaka lokalna zajednica važna i ja često ponavljam, kažem da ne postoji lokalna zajednica na Tuzlanskom kantonu koja ne može da privuče turista, da li domaćeg ili stranog, odnosno da nema svoj potencijal koji može prezentirati. U ovom dijelu, evo, rećemo juni, juli, august, ova sezona, uh-huh, ljetna sezona, mi ovdje možemo komotno reći da je Tuzla prednjači zbog Panonskih jezera i evo je frapantan jedan podatak, mislim, meni baš drag podatak da je to 350 ili 340 hiljada koji su posjetili, a to je mnogo više, to su vezano za ulaznice, uh-huh, koje su jeli tamo plasirane, evidentirane na Panonskim jezerima, a isto tako Gradačac, vi znate da u posljednje vrijeme otvorio se i ovaj spomenik Ljiljan, Gradačac isto tako obili. Evo, njega sam spomenuo nakon Tuzle da ne bi gledalci, pošto sam ja iz Gradačca, ali i Gradačac obili zaista tim turističkim potencijalima. Isto tako Gračanica, isto tako Kladanj koji evo ja često pominjem u svojim izjavama i on obiluje znači turističkim potencijalima, počeo od dvije pećine, evo Muška voda je znači pri kraju je stečajni postupak u kojem će se naći kupac i znači gore plato Muške vode Konjuva bit će ponovo u funkciji kao što je bio i brend u bivšoj državi, tako će nastaviti biti brend sada u Bosni i Hercegovini, regiji i dalje. U kojoj oblasti turizma Tuzlanski kanton može biti najkonkurentniji? Je li to vjerski turizam, banjski ili medicinski, kulturno-historijski, sajamski, kongresni? Jesmo li spremni za pravljenje različitih turističkih paketa i ponuda? Jesmo li dovoljno educirani za pružanje turističkih usluga? Znamo li mi upakovati sve to što imamo, povezati recimo 3-4 lokalne zajednice, u jednoj je privredni, u jednoj je kulturno-historijski i kao gotov proizvod, produkt ponuditi turističkim agencijama ili evo turistima koji se u svakom slučaju sve ove što ste nabrojali, uh-huh, Tuzlanski kanton posjeduje. No ovdje mi trebamo se bazirati za šta je sada najinteresantnije za turiste iz Europe. Ovo su kulturno-historijska nasljeđa. Uh-huh. Zaista njih to puno interesira. Ja ću ovdje istaći i kada aplicirate prema IPA fondovima Europske unije, najprije prođete znači za kulturno-historijska nasljeđa. Naravno tamo je bogat svijet i svi koji posjećuju znači sve te destinacije, oni imaju i svoja ostrva, i svoja mora, i svoja jezera, no međutim ovo što u Bosni i Hercegovini, odnosno na Tuzlanskom kantonu imaju, sad im to puno interesuje. Ja ću vam reći jedan podatak, kada sam jednom bogatom čovjeku iz Evrope kazao da postoji džamija u Teočaku koju se ne zna tačno gradnja, ali se spominje iz 1300 ili 1400 godina, i oni kažu pa možete mi to reći na karti da je posjetim. Razumijete, oni su već ta svjetla, mora, te hotele, motele već prevazišli. Već vidjeli, već doživjeli. Već doživjeli, ali nisu ovo. Tako da sve ovo što ste vi nabrojali, Tuzlanski kanton postoje. Ali uglavnom, evo, Tuzlanski kanton ima svoju planinu, znači Majevicu i Konju, ima kulturno-historijska nasljeđa. Evo, znamo da imamo, da smo bogati i banjama. Uglavnom, na te tri pravca možemo djelovati, a i svi ostali, znači ništa nisu manje, ali evo moramo krenuti od nečega i favorizirati onom u čemu smo najbolji. Što se tiče edukacije, znači svih ljudi na Tuzlanskom kantonu, mi smo iz ministarstva i vlade pokrenuli, znači školovanje
znači osoba za turizam, odnosno i za ugostiteljstvo. Ja često kažem ugostiteljstvo, jer znate, turista kad dođe, on treba i da popije, i da jede, i da spava. Znači, da. To je neki spoj koji mora biti uporedo rasti, odnosno pratiti jedno drugo. Je li rano govoriti o ekonomskim efektima dobre turističke sezone? Nekako uvijek nas interesuje koliko ćemo nečega uložiti da bi ostvarili neki financijski efekat. Vjerujem da i razvoj turizma za sobom povlači i razvoj nekih drugih grana, ali i nova upošljavanja. Pa evo vidite, ja često to ponavljam, no međutim to je činjenica da je turizam treća grana na planeti. Naravno, Bosna i Hercegovina, evo, neću reći da sam to ja izmislio, ali evo tamo u evropskim krugovima ljudima koji misle o tome da negdje do 2020. ili 2022. godine Bosna i Hercegovina je mogla biti prva turistička destinacija Evrope. Oni vjerojatno imaju svoje kriterije zbog čega su izašli sa tom izjavom. Pa ovo je naša prednost. Mi znamo da nam se prije 20-25 godina dogodila ta tragedija. I znamo vrlo dobro da mi sve to posjedujemo u Bosni i Hercegovini, a zašto nije to plasirano i prije 10-15 godina, o tome nećemo razgovarati, ali evo kao član vlade i kao ministar ja sam prepoznao tu granu koja bi mogla donijeti benefite Tuzlanskog kantonu, to isto tako i vlada i premijer Gutić zaista imamo otvoreno vezano za turizam od premijera i to često i premijer spominje. Ja ću vam reći za 2016. godinu da smo registrirali 24 miliona koji su ušli po turizmu u Tuzlanski kanton. To je ono što je registrirano. No, međutim, procjene kazuju nešto drugo, a to je 50 miliona. Zato sada i vlada i ministarstvo se trude da sve uvedemo u sistem. Evo je danas vam informacija da danas grad Tuzla održava jedan sastanak vezano za smještajne kapacitete na području Tuzle. To je ovo uvođenje u sistem. Ako neko ima viška prostora da prijavi da može primiti turista, evo, ekspandira turizam na Tuzlanskom kantonu i nadam se da nećemo imati problem smještajnih kapaciteta. Ne. Hvala Bogu ako nam dođe taj problem na red. Za razvoj turizma nužno je obezbijeti brojne uvjete, poput pratećeg ugostiteljstva kojeg ste više puta pomenuli, smještajnih kapaciteta, putne infrastrukture. Kako stojimo upravo sa ovim uvjetno rečeno pratećim sadržajima? Znamo da svaka općina, odnosno svaka lokalna zajednica nema hoteli, ali evo primjetno je da se izgrađuju moteli, neki drugi smještajni kapaciteti. Uopće koliko možemo reći da imamo dobru prateću infrastrukturu za razvoj? Ja kako znam da hvalim, tako znam i da budem realan. Naravno, u ovom momentu nismo ni planirali da će turizam na Tuzlanskom kantonu tako brzo rasti. Znači, turizam treba da prati i saobraćajna infrastruktura, i ugostiteljstvo, i smještajni kapaciteti, i sve ostalo. Evo, reću s tim da sam i ministar saobraćaja, da regionalne ceste spadaju pod ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja. Mi još radimo na tome, ne znam koliko ste informirani, ali evo, vlada Tuzlanskog kantona, znači s premijerom i ja sam u delegaciji, mi smo posjetili razvojnu banku, vezano nekako povoljni kredit koji bi mogli dovesti regionalne ceste na Tuzlanskom kantonu u tehničku sposobnost, a isto tako o oznakama za turističke potencijale koji bi se nalazili na regionalnim cestama, gdje se nalaze i koliko su udaljeni i šta nude. Mi ćemo do kraja godine vjerovatno zatvoriti tu financijsku konstrukciju i polovinom iduće godine, znači, regionalne ceste će biti pokrivene asfaltnim slojem. Tako da nećemo imati više, znači, regionalne ceste koje nemaju asfalt. Ali isto tako i sve ostali segmenti koji ste spomenuli, a to je ugostiteljstvo, i tu radimo. Znači, stvar je uvesti sve u sistem. Kad se sve uvede u sistem, onda ćemo imati i egzaktne podatke. Jasnu sliku šta imamo, šta nudimo, šta možemo primiti, šta nam je viška, a šta nam fali. O turizmu ne možemo govoriti da se ne dotaknemo i međunarodnog aerodroma Tuzla. Imamo li pokazatelje koliko je upravo aerodrom značajan za povećanje dolaska stranih turista? Znamo da nam je aerodrom otvorio vrata Europe i nekako nas je povezao sa većinom evropskih gradova. Ima li veze povećanje tog broja pravih stranih turista u našem kraju upravo sa
evo ovom prilikom da sleti direktno na Tuzlanski aerodrom? Da, naravno, aerodrom je se dogodio Tuzlanskom kantonu i hvala Bogu što je to što se nalazi na našem kantonu. Mi znamo da je on pokretač razvoja kompletnog razvoja, privrednog razvoja Tuzlanskog kantona, između ostalog turizma, možda i po najviše, zato što frekventnost je putnika koji slijeću ili uzlijeću sa međunarodnog aerodroma Tuzla. Ako uzmemo u obzir da do 1. septembra imamo prevezeno 340 ili 350 hiljada, da smo planirali 480 hiljada u ovoj godini, naravno da ćemo 480 hiljada premašiti. Ja to ovako nekad u svom stilu kažem, pa Bože dragi, ako sleti pola miliona ljudi, pa neka popiju po jedan mineralnu vodu, znači Tuzlansku, i mi smo već u nekom dobitu. Naravno da međunarodni aerodrom je uveliko utiče za razvoj turizma na Tuzlanskom kantonu. Evo, svjedoci smo i ovih dana da se proširuje putnički terminal koji bi mogao znači dopratiti i otpratiti putnike. Otprilike kapacitet će se ići na 700 do milijun putnika. Nesmetano da mogu defilirati kroz aerodrom i sve što bih ovdje kazao, znači to je super oti vezano za aerodrom. To nemamo dileme. Što se tiče ovih putnika i ovih stranih koji nisu nikada bili u kantonu, već su znatiželji da posjete, a ovi naši što su sada, jel naši stranci, tamo oni se gotovo sedmično vraćaju na Tuzlanski kanton. Da. Evo, vi promatrate turizam na Tuzlanskom kantonu iz pozicije resornog ministra i iz turističke zajednice Tuzlanskog kantona. Koliko je značajno osnivanje turističkih zajednica po svim lokalnim sredinama, odnosno u gradu Tuzla i ostalih 12 općina koliko je na Da, istina, nekada u nekom vrijeme oni su, te turistički uredi lokalnih zajednica su ukinuti, međutim ja kad sam imenovan za ministra, nakon nekoliko vremena sam došao do zaključka da sve lokalne zajednice moraju i trebaju imati turističke urede. Pa evo ja ću jedan primjer iz Gradarca reći. Ja sam čovjek koji živim u Gradarcu i dolazili su turisti da posjete Kulu i sve ostalo što imaju u Gradarcu, izađu iz autobusa i onda nema im ko primiti. Onda sam ja u razgovoru sa svim relevantnim, znači relevantnim osobama sa lokalnih zajednica pa i načelnicima približio im stanje šta znači osnivanje turističkog ureda i koliko bi to značilo za lokalnu zajednicu, što u benefitima, znači u novcu, a što u promociji turizma. I shvatili su me to i pristali su i njihova vijeća, znači gradska vijeća, odnosno općinska vijeća donose odluku. Ja sam im rekao ja ću vam po automatizmu davati saglasnosti. Jer to je bitan razvoj, to je pokretač, to je motor razvoja turizma na Tuzlanskom kantonu. A ministarstvo, znači vlada, ministarstvo i turistička zajednica mogu biti koordinatori. Jer oni će se pozitivno takmičiti i privlačiti turiste u svoje lokalne zajednice, odnosno opštine i grada. Posebno kad je riječ o organiziranim dolascima većih grupa. Tako je. Ljeto je na izmaku. Može li Tuzlanski kanton biti interesantan i u postsezoni? Nekako kad govorimo o turizmu, uvijek se vežemo za ovaj juni, juli, august. Šta sa ostatkom godine? Još bolje rečeno, razvijamo li turističku ponudu za jesenje ili zimske mjesece? Vi ste pominjali Mušku vodu i Kladanj, znamo da imamo i ski centar u Kladnju. Evo, koliko možemo biti atraktivni upravo za zimski turizam? Pa evo, već su počele pripreme znači za zimski turizam. A ovaj nekakav ler koji, evo ja ću reći, pošto sam ja ovaj mašinac, pa ću reći ler, to tada turistička zajednica znači prikuplja sve relevantne podatke i mi iz turističke zajednice znači nekako s proljeća i jeseni raspisujemo javne oglase o grant sredstvima koje dajemo znači za razvoj turizma na Tuzlanskom kantonu. Evo, danas je sjednica turističkog vijeća, donesena je odluka, mislim, na 70 hiljada koji će biti raspisan javni oglas na stranici turističke zajednice, a onda u tom leru mi vraćamo taj novac sav koji je došao u turističku zajednicu, vraćamo za razvoj turizma. Evo ovdje, ne znam koliko ste informirani, znači ski lift na Karauli je spreman za turističku sezonu i tehnički, a evo i uslovi koji, znači i prateći objekti,
znači oko ski lifta, odnosno da bude uslovan za tu sezonu. Tako da turizam na Tuzlanskom kantonu živi 365 dana. Da li sada u tehničkoj pripremi ili i u ovim špic sezonama, ali meni je drago ovdje kao ministru da kažem da smo upotpunili turističku sezonu na Tuzlanskom kantonu. Ljetnu, zimsku, jesensku, proljetnu. Upravo u tom smislu ide moje naredno pitanje. Koliko je sa aspekta razvoja turizma, odnosno koliko su značajni festivali i sadržaji iz oblasti kulture s jedne strane, a koliko privredni sadržaj poput sajamskih manifestacija s druge strane? Znamo da vlada Tuzlanskog kantona, odnosno evo, čelni ljudi ovog kantona, tradicionalno podržavaju brojne manifestacije od značaja za Tuzlanski kanton kada su u pitanju kulturni sadržaj, odnosno sadržaj iz kulture, a evo znamo da imamo i sajam turizma List, da imamo Gračanički sajam, Gradačički sajam. Gradačički nam nekako upada u špic ljetne sezone, ali i Gračanički i sajam turizma Lukavac List su mimo sezone. Mogu li nam upravo takve privredne manifestacije i ove poput Ogusa u Srebreniku ili nekih drugih značaja, kulturne manifestacije značaja za Tuzlanski kanton, biti, da tako kažem, turistički mamac? Apsolutno. To je zaista pitanje široko i bio bi širok odgovor. Ja ću samo kratko i bit ću precizan. Znači, vlada Tuzlanskog kantona ima, znači, u svom programu podržavanje manifestacija od važnosti za Tuzlanski kanton, a to isto prati Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja, isto tako prati turistička zajednica. Znači, ne postoji ni jedna manifestacija na Tuzlanskom kantonu od značaja za Tuzlanski kanton u kojem nije učestvovala vlada, ministarstvo i turistička zajednica. To je nama važno i šta je još najvažnije, da se dešava nešto na kantonu, da li to bilo iz kulture, iz sporta, iz sajamskih događanja, sportskih događanja i bilo koji. Ali ovdje isto tako moram istaći da mediji to proprate i zaista i u svoje ime i u ime vlade vam se zahvaljujem vezano za sve što ova događanja koje ste vi nabrojali. Kažem, ja bi bio sada mogao da pričam pojedinačno o svakome koji ste nabrojali, bili su popraćeni medijski i imaju pozitivne kritike. Mogu li oni postati zvanična, da tako kažem, paket turističke ponude Tuzlanskog kantona, evo, vraću se na Gradačički sajam ili na ove sajamske aktivnosti Gračanički List, oni su već brendovi. Ali možemo li upravo udružiti više brendova pa ponuditi kao gotov turistički proizvod? Da, oni su potpunili brend. Mm-hmm. I svakako ovo što ste vi kazali, oni jesu veći brend. Ako već znamo da imate, ne znam, 300 učesnika na Gradačačkom sajmu, izlagača, tako isto u Gračanici, tako isto u Lukavcu, to oni su već postali međunarodni, regionalni i prepoznatljivi. To je znači, to je upotpunilo znači turističku ponudu u Tuzlanskom kantonu. I to nam je vrlo važno iz raznih sektora privrede, između ostaloga u ovom slučaju i turizma. Šta je to što turisti traže? Traže li cijelo večernju ili cijelonoćnu zabavu ili im je ipak bitnije da imaju i vremena ili prilike za relaksaciju poput, ne znam, odlaska na obližnja jezera ili na obližnje planine, jesu li više adrenalinski vezani, šta je to što oni traže kako bi mogli pripremiti naše turističke ponude? Evo, slučajno ću reći šta prvo traže. Traže osmijeh koji mi imamo na Tuzlanskom kantonu i pitom narod i taj prijem. Istina, ja se ovdje mogu pohvaliti da zaista svaki turista koji je posjetio Tuzlanski kanton otišao je zadovoljan iz razloga sigurnosti, bezbjednosti i gostoprimstva. Možda mi nemamo taj full luksus, ali im se izgleda dopada baš što smo baš takvi. Ako ga nemamo, mi ga i ne prezentujemo. Naravno, mi na tom treba da radimo. Teško je definirati šta turista hoće. Svaki, znači, pojedinac, svaka ličnost ima svoje protjeve. Uglavnom, odlaze zadovoljni, da li nepotpuno ili potpuno, ali bitno nam je da su obećali i da se vraćaju na Tuzlanski kanton. Da. Kad je reč o turizmu, u kom pravcu će u narednom periodu ići nastojanje resornog ministarstva i vlade Tuzlanskog kantona? Pominjali ste da upravo ovim jesenjim mjesecima pripremate određene preduvjete za razvoj nove turističke sezone, pominjali ste grant sredstva, što to zapravo znači?
Pa to su sredstva koja koji privrednici, isti subjekti, znači imaju određeni procenat koji uplaćuju. Nije to veliki procenat, naravno u kontinuitetu kad se to uplaćuju turističku zajednicu, onda se tu nakupi cifra. Naravno, turistička zajednica nije profitabilna organizacija, ona samo od tih sredstava uzme svoj servis, znači uposlenici i svi ovi fiksni troškovi, i sva ta sredstva se ponovo vraćaju tim istim, a sve u svrhu unapređenja turizma na Tuzlanskom kantonu. Da li to privrednog, kulturnog, istorijskog, banjskog, jezerskog i bilo kojeg. Naravno, turistička zajednica, ministarstvo i vlada su otvoreni prema svim zahtjevima, znači koji dođu, da li od pojedinaca, od subjekta, od bilo koga, u svojim mogućnostima novčano pomažemo. Jer mi tu ulažemo u budućnost i u razvoj turizma. Tako da turistička zajednica, baš sam sada, evo, dolazim vam u emisiju sa vijeća gdje sam rekao direktoru, samo obezbijedi sredstva za normalan rad turističke zajednice, sva sredstva koja postoje vraćamo ih in, znači za razvoj turizma. Evo ovdje ja i ne znam koliko i manifestacija treba da se dogodi u septembru i u oktobru, a isto tako mi, zaista sam i ponosan na tome da i pored svega ima pozitivna priča o turizmu na Tuzlanskom kantonu. Ministre, je li realno očekivati da ćemo u nekom doglednom vremenskom periodu, možda već naredne godine, da će turističke agencije koje su registrirane za pružanje takvih usluga u Tuzlanskom kantonu ili u Bosni i Hercegovini kao ponudu imati i boravak u Tuzlanskom kantonu, odnosno obilazak znamenitosti ovoga kraja. Da nam neće nuditi samo, ne znam, Jadran, Tursku ili neke druge egzotične destinacije. Pravo pitanje. Već sada imamo upite od agencija koje traže, znači, sadržaje na Tuzlanskom kantonu i meni je drago. Ja znam da prije 2-3 godine mene su obavještavali da uopšte nismo bili interesanti tim agencijama. Oni se sada utrkuju vezano za potencijale na Tuzlanskom kantonu i znači zato što imaju pozive od turista da bi posjetili destinacije na Tuzlanskom kantonu. I meni je drago i te turističke agencije trebaju da postoje i one jesu u svrhu turista i neću reći sve manje ima ovih strani, ali evo Tuzlanskom kantonu puno više ima tih koji traže, znači, da bi obišli te destinacije. Ja sam čovjek koji je i ministar trgovine, kupujemo domaće, pa između ostaloga i koristimo turističke potencijale domaće, jer zaista i nemamo. Sve je to, znači, jedna dobra priča koja je pokrenuta prije godinu, dvije dana iz vlade i ministarstva i zahvaljujući medijima na Tuzlanskom kantonu. Jako je puno pitanja, nažalost malo vremena, pa sam sasvim sigurna da ćemo uskoro imati još razgovora sa povodom. Evo, pred sami kraj emisije, ja ću vas zamoliti za vašu poruku gledateljima Radio Televizije Slon. Pa evo, ja sam kao ministar zadovoljan sa RTV Slon i zaista RTV Slon je gledana emisija i čestitam vam na objektivnosti koju prezentirate i plasirate u javnost. Poručio bih gledateljima da gledaju RTV Slon, jer RTV Slon širi pozitivnu priču i zaista ima afiniteta za ono što se događa na Tuzlanskom kantonu. Ja sam i član vlade, vidim, pratite i rad vlade i svih ministarstava, između ostalog i moji. I onako po mojim saznanjima reću u svoje ime da sam zadovoljan, a i svojih kolega ministara. Ja vjerujem da ćemo i pozvati naše gledatelje da posjete turističke potencijale Tuzlanskog kantona. To sam mislio da kažem na kraju. Sve gledatelje RTV Slon neka posjete turističke potencijale Tuzlanskog kantona, imaju šta da vide, imaju raznovrsnost. Ja sam to mislio na kraju da kažem, ali hoću malo i da pohvalim, znači RTV Slon zaista ovo što sam kazao tako i mislim. Hvala vam lijepo na izdvojenom vremenu, na ovim riječima hvala i naravno na gostovanju emisije Sredinom sedmice. Hvala vam što ste govorili za naše gledatelje. Evo, približili im ove pozitivne pomake kada je u pitanju razvoj Tuzlanskog kantona i turizma kao privredne djelatnosti. Hvala vama na pozivu i hvala vašim gledateljstvu. Zaista kao čovjek mogu reći da radite svoj posao dobro. Hvala još jednom, cijenjeni gledatelji, zahvalnost upućujem i vama. Bilo je ovo prvo
Ovo sezonsko izdanje emisije Sredinom sedmice nakon ljetne pauze. Naravno, vama preporuku upućujem da ostanite uz programske sadržaje kako radija, tako i televizije Slona Ekstra. Nemojte zaboraviti ni www.rtvslon.ba gdje vas čekaju najtačnije, prve, provjerene, brze informacije iz naše regije, a bogami i šire. Do naredne teme, do nove emisije, svako dobro vam želim. Do gledanja.